Treba shvatiti neki dobar strani snajper, strane proizvodnje, velikog dometa, ali ne treba ni odbaciti mogućnost da se atentat izvrši postavljanjem eksplozivnih sredstava na trasi kojom predsjednik države prolazi. Iz tih razloga treba pojačati fizičko-tehničko obezbeđenje predsjednika. Dakle, treba povećati broj pripadnika, treba voditi računa o javnom prostoru, odnosno otvorenom prostoru na kojem se predsjednik pojavljuje. Taj prostor treba pregledati neposredno pred dolazak predsjednika specijalno obučenim psima, upravo zbog tog eksploziva koji može biti postavljen. Također treba redovno menjati rute kojima se kolona vozila, kojima predsjednik države se kreće. U informacijama o pripremanju atentata dobijenim od Evropola navodi se 7 imena, od kojih je za sada javnosti poznato samo ime Radoja Zvicera. Sam Radoje Zvicer je najverovatnije samo puki izvršilac, odnosno on je čovjek koji bi trebao da angažuje puki izvršioce koji bi sproveli likvidaciju predsjednika države. I škaljarski i kavački klan, čiji je Zvicer jedan od lidera, pretrpeli su velike finansijske gubitke nakon uspešnih akcija službi bezbednosti, ali Zvicer sigurno atentat nije osmislio sam. Iza toga stoji sigurno jedan deo stranih obaveštajnih službi kojima je za cilj destabilizacija Srbije i zaustavljanje ekonomskog napretka kao i političkog prosperiteta koji stoji pred Srbijom. Evropol je krovna evropska policijska organizacija koja na godišnjem nivou obavi i inicira više od 40.000 istraga. Tako da svako upozorenje koje